Dakle, danas popodne će u okviru naše stranke, u okviru Srpske napredne stranke, početi konsultaciju u vezi sa mandatarom i novom vladom Republike Srbije. Dakle, danas popodne. U naredna dva dana očekujemo da se te naše interne konsultacije završe i da krenu razgovori sa ostalim strankama i da ime novog mandatara imamo, odnosno predstavimo javnosti u narednih 7 do 8 dana.